Sanđački mufti omlame refendija Zukorlić smatra naime da je Ustav neupitan dok islamofob i bivši diplomata Darko Tanasković kaže da je tu više riječ o političkom nego o vjerskom pitanju. Kavazović je naime nedavno izrazio nadu da će novi Ustav odgovoriti izazovima vremena i da će moći da povede zajednicu u budućnost ostvarujući, kako je rekao, neke nove perspektive. Bez obzira koliko je Bosna i Hercegovina još uvek slaba kao država, ona je na putu ka Evropskoj uniji. Moramo povesti računa o onome što će doći sutra za muslimane BiH i muslimane u okruženju. Hrvatska je već u Evropskoj uniji, tamo su muslimani već dio te Evrope, dok je Slovenija odavno dio Evrope, kazao je Kavazović. Sanđački mufti Mamer Efendija Zukorlić kaže da ustavno predviđanje jednog krajisa za sve bošnjake na Balkanu nije ništa novo u odnosu na aktualni najviši akt islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, u čijem donešenju Mešihat je aktivno učestvovao. Muftija kaže da budućnost islamske zajednice na Balkanu treba gledati kroz dvije prirodne nacionalne i kulturološke Bošnjaka i Albanaca, ali da se time nimalo ne umanjuje značaj i drugih zajednica kao što su Romi ili Turci. Ipak dodao je da će zbog brojnosti i razvijenosti infrastrukture Bošnjaci i Albanci biti ključni faktor islama koji će u budućnosti odrediti formu organizacije islamske zajednice na Balkanu pa i Evropi. Moje uvjerenje je da će se stvari kretati tako da će se desiti uvezivanje islamske zajednice prvo u te dvije nacionalne i kulturološke grupe, ne zbog nacionalne pripadnosti koliko iz praktičnih razloga jezička i kulturološka pripadnost rekao je Zukorlić Tanjugu. Islamofob i bivši ambasador u Turskoj Darko Tanasković međutim smatra da je upravo neslaganje i neuvažavanje, odnosno tendenciozno selektivnih uvažavanje promjena do kojih je došlo usled bitno izmjenjene političke geografije Balkana i dovelo do podjele među muslimanima u Srbiji i nastajanja institucionalnog dvojstva islamske zajednice na njenoj teritoriji. Očigledno je da pitanje nije vjersko već političko i da nastavljanje s politikom neprimerenog poisto većivanja vjerskog i nacionalnog identiteta i interesa bošnjaka i doživljavanje islamske zajednice kao glavne bošnjačke nacionalne institucije, čemu se izgleda ni Rejska Vazović i jako poučen promašajima svoga prethodnika, nije mogao odupreti ozbiljno ugrožava uspjeh misije, konsolidovanja i organizacijonog funkcionisanja struktura islamske zajednice BiH, a što se inače stalno ističe kao osnovni motiv za unošenje promašajima promena u postojeći ustav, navaja Tanasković za tanjug. On je ukazao da se pritom zaboravlja ili previđa recimo da većinu članstva islamske zajednice na teritoriji Srbije i nečine bošnjaci, kao i da mnogi bošnjaci koji žive u Srbiji ne vide iz kojih bi vjerskih razloga njihov poglavar trebalo da bude u Sarajevu, a ne u Beogradu, kad i u Podgorici i u Skoplju stoluju samostalni rejsi. Novi ustav islamske zajednice Bosne i Hercegovine biće s toga lakše donijeti nego cijelovito primijeniti, rekao je Tanasković.